Ne postoje nacionalne teme za Dodika. Ne postoji narode, ne postoji republika. Postoji on, zgrada, milion, fotelja, interes. Kaže predsjednica Narodnog fronta Jelena Trivić. Zamajavanje naroda se nastavlja. Ništa slabije i manje nismo očekivali od starog političkog konvertita. Danas je na evropskoj agendi. Juče je govorio kako je Evropska unija propao projekat. Juče jedno, danas drugo, sutra treće. Narodu jedna priča. Idem do kraja, borim se s Amerikom. Strancima druga priča. Pustite me, moram lajati, ali sve ću vas slušati, rekla je Trivićeva. Ona je upitala šta je ovog puta istrgovao od Republike Srpske za svoj lični džep. Pitam se, da li je baš svim akterima u BiH od trojke do stranaca bitniji i draži Milorad Dodik nego jedan narod i zbog čega? Da bi nas uništio, e o tome ipak odlučivaće narod. Ili on, ili mi, istakla je predsjednica Narodnog fronta.